Isplivala je šok prepiske Site Ahmić, Anelne sestri. Saopštena odluka Anelne porodce povodom trudnoće, zakazan hitan na bortu zbog velike bruke, koju im je nanijela. Sinoć je u reality show programu Elita saopšteno da je aktuelna učesnica Aneli Ahmić u drugom stanju, a vijest o njenoj trudnoći šokirala je gledaoce kraj malih ekrana. Međutim, ni otac njenog djeteta, bivši košarkaš Marko Janjušević Janjuš, nije krio koliko ga je ovo otkriće izbezumilo. Sličnu reakciju imala je i Anelna Poroca, koja je pala u očaj nakon šokantnog saznanja, jer je, kako navode domaći mediji, Ahmićeva napravila veliku bruku. Naime, u prepiskama koji su osvanle u javnosti, Anelna sestra Sita Ahmić izrazila je koliko je očajna zbog trudnoće u eliti, a zatim i osudla njeno ponašanje pred kamerama, Ipak, ono što je najviše šokiralo jeste poruka u kojoj Sita navodi da nikome ne bi savjetovala da se podvrkne aportusu. Ali da je ova situacija toliko očajna da bi Anelitu to morala da uradi. Šta je napravila velika bruka, piše navodno Sita. Baš još sa kim odgovara joj nepoznata osoba. Da, nemam više riječi za nju, nastavlja Sita. Strašno, nemam šta da ti kažem, neka joj bude živo i zdravo, nastavlja dalje osoba. Bruka i sramota, piše Sita. Očaj, vidjet ćemo. Ne znam, ja nisam zato da ne zadrži dijete, ali nekad ni to nije grijeh, piše izvjesna osoba. Nija nikog ne bi savjetoval, ali ova situacija je očaj, nemam riječi, velika bruka, zaključila je Anelna sestra. Podsjećanja radi, Anel Ahmić priznala je da je neposredno pred odrađivanje testa na trudnoću prokrvarila. Ja nisam svjesna, popila sam tu tabletu, sinoć posle hausa, tako u ekonomskom dvorištu sjedim i prokrvarim. Odem u toalet i vidim krv. Pozvala sam Anitu da ju kažem. Anita dobila sam, pozvala sam i Slađu, jer smo pričala o tome, i dobijem menstruaciju. Posle te tablete ne znam kako to sada ide. Zamuckivala je Aneli u razgovoru sa voditeljem Milanom Miloševićem.